Učenici i uposlenici osnovne škole Slavinovići prisustvovali su danas edukativno-pokaznoj vježbi koju je organizovao Crveni križ grada Tuzle uz podršku Gradskog štaba civilne zaštite, a u saradnji sa profesionalnom vatrogasnom jedinicom Tuzla. Ovo je jedna u nizu edukativno-pokaznih vježbi koje organizuju u osnovnim školama širom kantona, kaže Sead Hasić, sekretar Crvenog križa grada Tuzle. Želimo danas da napravimo ovu edukativno-pokaznu vježbu za učenike osnovne škole u Slavinovićima, na kojoj će između ostaloga se inscenirati zemljotres, djelovanje vatrogasaca, ponašanje učenika. Imat ćemo pokaznu vježbu iz pružanja prve pomoći povrijeđenima i na kraju ćemo napraviti jednu kratku prezentaciju iz poznavanja opasnosti od neeksplodiranih ubojitih sredstava i mina, i to je sve ono što Crveni križ u okviru svog programa rada tokom godine radi sa djecom u osnovnim školama. Mi smo ovu godinu iskoristili da apliciramo za sredstva kod Gradskog štaba civilne zaštite, da zajednički napravimo jedan projekat i da evo prenesemo određena znanja na učenike, znanja koja će oni vjerovatno apsorbovati i moći koristiti tokom svog cijelog života. Ove pokazne vježbe službi zaštite i spašavanja održavaju se već nekoliko godina. Neizostavni su predstavnici profesionalne vatrogasne jedinice Tuzla. Jasmin Habul, zamjenik komandira profesionalne vatrogasne jedinice Tuzla. Uglavnom radimo sa školskom djecom vježbe, a neke edukacije radimo i sa djecom nižeg obrazovnog statusa kao što su obdaništa. Djeca ovo jako ozbiljno shvate, jako su dobra u samom toku izvođenja i to je taj kontinuirani rad i doprinio tome. Evo, svjedoci smo da su neka djeca došla ranije, možda i pola sata, da bi što kaže, i vidjeli i pripremili se za današnji dan, za današnju vježbu. Održavanje ove vježbe u osnovnoj školi Slavinovići smatraju veoma korisnom. Mirsad Muradbegović, direktor osnovne škole Slavinovići. Pa evo, danas ovdje imamo u osnovnoj školi Slavinovići jednu edukativno pokaznu vježbu čiji je pokrovitelj Crveni križ grada Tuzle, u kojem naravno učestvuju i civilna zaštita i profesionalna vatrogasna jedinica. Cilj je svakako kroz ovu edukativno pokaznu vježbu praktično pokazati i učenicima i nastavnicima kako to treba postupiti u slučaju prirodne ili neke druge nesreće. Crveni križ grada Tuzle, Gradski štab civilne zaštite Tuzla u saradnji s profesionalnom vatrogasnom jedinicom Tuzla nastavit će održavanje edukativno-pokaznih vježbi u narednom periodu. Vježbe su namijenjene učenicima svih razreda osnovnih škola.